Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate vesti televizije Jasenica za ponedeljak 10. avgust. Ja sam Maja Jokić. Dnevne i noćne restrikcije u vodosnadevanju u Palanci i dalje su na snazi. Takva situacija biće do kraja sedmice. Kako smo saznali od nadležnih iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod, revitalizacija bunara na izvorištu u Palanci se intenzivira, ali je potrebno još vremena da radovi budu okončani. Početkom ove sedmice trebalo bi da stignu nove pumpe za bunare. Zatim sledi njihova ugradnja, a kako kažu u javno-komunalnom preduzeću Vodovod, poboljšanje vodosnadevanja odnosno ukidanje dnevnih restrikcija, može se očekivati za 5 do 7 dana. Da podsjetimo, tokom dana, prema planu, isključenja vode se primenjuju od 11 do 14 časova, a noćne restrikcije od večernjih sati u zavisnosti od potrošnje pa do 5 sati ujutru. U nedelju ujutru oko 2 sata i 20 minuta na autoputu u blizini Krnjeva kod Velike Plane u saobraćajnoj traci Niš-Beograd dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je učestvovalo 6 vozila. U ovoj saobraćajnoj nezgodi je 2 dece poginulo, a 10 osoba povređeno. Uviđaj lica mesta nezgode izvršio je zamenik osnovnog javnog tužioca u Velikoj Plani uz asistenciju pripadnika saobraćajne policije. 2 dece 2008. i 2015. godište iz vozila Toyota je podleglo povredama u bolnici u Smederevu, dok je 10 osoba iz ostalih vozila, od kojih je 4 dece, teže i lakše povređeno. Kako je saopštio Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje, danas je počela isplata prvog dela julskih penzija za kategoriju zaposlenih. Isplata mesečnih nadoknada se vrši na šalterima pošta i na kućne adrese korisnika, a sutra 11. avgusta počinje isplata preko tekućih računa. U Palanci na Mikulji završen je međunarodni kamp volontera koji je trajao od 1. avgusta. Kamp su organizovali Udruženje građana Jasenica, opština Smederevska Palanka i Mladi istraživači Srbije, a na Mikulji je boravilo 11 volontera iz inostranstva, kao i volonteri iz Valjeva, Novog Sada i Palanke. Za 10 dana koliko je kamp trajao, obeležene su pešačke staze i napravljena je bina sa tribinama za 60 mesta, koja će se u buduće koristiti za održavanje kulturnih manifestacija. U nedelju 10. avgusta održana je i završna svečanost povodom zatvaranja međunarodnog kampa, a priredbu su pripremila deca iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj. U subotu uveče završena je tradicionalna manifestacija Dani Azenske pogače, u okviru koje je obeleženo i 120 godina postojanja najstarije zemljoradničke zadruge u Srbiji. Program je obuhvatio brojne kulturne, umetničke, zabavne i etno sadržaje, a održana je i izložba pogača po kojoj ova manifestacija i nosi naziv. Sada prelazimo na vesti iz sporta. Fudbaleri Jasenice 1911 su u poslednjoj proveri pred start nove sezone u Zonskoj ligi Grupa Dunav pobedili ekipu Napretka u Markovcu rezultatom 3:2. Bio je to duel dva konkurenta u zonskom stepenu takmičenja. Prvenstvena sezona počinje 15. i 16. avgusta, a u prvom kolu Palančani će gostovati u Živicama, gde će se sastati sa ekipom Obilića. I ovaj pregled vesti završavamo informacijama o vremenu. Sutra pretežno sunčano sa temperaturama do 35 stepeni. Poštovani gledalci, bile su ovo najvažnije vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatan ostatak dana. Doviđenja!